Poliklinika Filipović kao pionir među privatnim zdravstvenim ustanovama u Crnoj Gori zauzima istaknuto mjesto kao porodična institucija posvećena pružanju vrhunske zdravstvene usluge. Sa ukorijenjenom tradicijom posvećenosti i kontinuiranog napretka, zdravstveni tim Poliklinike Filipović neprestano radi na poboljšanju kvalitete života pacijenata te njihovoj sigurnosti. Kroz predanost i posvećenost sadašnja izvršna direktorica Ana Filipović nastavlja da njeguje te vrijednosti u poslovanju, čineći Polikliniku pouzdanim osloncem za sve zdravstvene potrebe pacijenata. Poliklinika Filipović je od početka svog rada osnovana kao porodična zdravstvena ustanova i već tada su utemeljene vrijednosti na koje smo i dan danas ponosni, a to su tradicija, iskustvo i kvalitet. Poliklinika Filipović danas pruža širok spektar usluga iz različitih medicinskih oblasti, uključujući radiologiju, opštu medicinu, internu medicinu, hirurgiju, ginekologiju, neuropsihijatriju, kao i sanitetski transport pacijenata. Ostvarivanje ove vizije visoko kvalitetne privatne prakse zahtijevalo je značajna finansijska sredstva koja je porodica Filipović pronašla kroz partnerstvo sa Investiciono-razvojnim fondom Crne Gore. Ova saradnja omogućila je da se pacijentima pruži vrhunska dijagnostika i efikasno liječenje, čime se ostvaruje misija Poliklinike da svakom pacijentu osigura najbolju moguću brigu o zdravlju. Sa Investiciono-razvojnim fondom Poliklinika Filipović ima dugogodišnje iskustvo i saradnju. Naš poslednji projekat odnosi se na širenje naše djelatnosti, unapređenje i otvaranje nove lokacije. Pri čemu nam je podrška IRF-a bila od velikog značaja. Podrška IRF od velikog značaja crnogorskoj privredi, posebno u oblasti zdravstva, gdje struka neprestano prati nove naučne i tehnološke trendove kako bi se pacijentima u Crnoj Gori pružila najkvalitetnija usluga. Poliklinika Filipović je, koristeći finansijska sredstva IRF-a, osigurala opremu i adekvatan prostor. Upravo to je ključno za pružanje najboljih medicinskih usluga i brige o pacijentima. Saradnjom sa Investiciono-razvojnim fondom smo veoma zadovoljni kako sa uslovima kreditiranja, tako i sa veoma profesionalnim i stručnim osobljem koje je bilo uz nas tokom cijelog projekta od samog početka do kraja. Iz Poliklinike najavljuju dalje širenje biznisa s fokusom na nabavku kvalitetne opreme, dodatnu edukaciju za zaposlene, te ulaganju u proširenje prostornih kapaciteta, a sve sa ciljem pružanja što kvalitetnije zdravstvene zaštite pacijentima.